Prije nekoliko dana opštinske vlasti u Višegradu pustile su u rad novo izgrađeni dio vodovoda od izvorišta Gradina do Glavača, gdje je spojena ranije položenu trasu od Klašnjika, a sve u cilju da stanovnici Prelova i okolnih sela konačno dobiju dovoljne količine vode za upotrebu. Vode nema. Ja sam ovdje došao evo 20. godine. I svi pričaju, a svi lažu. Vlast predvođena SDS-om bila je skoro završila trasu od izvorišta u Klašnjiku do Prelova, u što je uloženo oko 500.000 konvertibilnih maraka. Nova SNSD-ova vlast je prekinula projekat i odlučila da vodu dovede sa izvorišta Gradina, koje je kapaciteta 2 litra u minutu, što je nedovoljno. Obećali su da će sa ovog izvora i još dva sa Odžaka dovesti vodu još u prošloj godini, ali to nije urađeno. Građani izbjegličkog naselja dio vode dobijaju još iz vatrogasnih cisterni. S vodom ovdje ti je vuralo, dvije cisterne dovlačen, uopšte nema onaj da kapacitet mašina ne može uopšte da radi, onaj da okreći. Dok ima, mora trenutno biti krajnje, nestane 15 minuta, mora da radi, više ne. Kako kome sad treba, tako i radi. Koja stranka dolazi, tako i radi. Narod ne treba gledati ni koje su stranke, ništa, voda treba svima nama. Vlast SNSD-a ovdje koja vlada u Višegradu ove 4 zadnje godine, znači obećala je 17. da će dovesti vodu, pa je obećala 18. da će dovesti vodu, 19. i evo sad čekaju izbore, ništa nisu radili. Vlast je obećala da ima dovoljno vode, znači mi smo ustanovili da nema, sa novog izvorišta. Ali zbog čega mi radimo novo izvorište, dovodimo kad smo već uradili 90 i nešto procenata starog izvora. Za novi krak vodovoda sa izvorišta Gradina utrošeno je oko 40.000 konvertibilnih maraka. Opština je raspisala tender za još dvije trase sa Odžaka u vrijednosti od 120.000 km. Mještani kažu da su i ovi izvori malo kapaciteta i da je jedan ovih dana već presušio. Kad se sve sabere da bi domaćinstva u Prelovu i okolnim selima dobila dovoljne količine vode, bit će utrošeno 660.000 konvertibilnih maraka. Pitanje je kad će to biti i da li će opet te kućine koja život znači biti za njih dovoljno.